Članovi štaba za vanredne situacije opštine Bogatić na prvoj redovnoj sednici koju je vodio komandant opštinskog štaba Milan Damjanović izjašnjavali su se o 9 tačaka dnevnog reda. Izveštaj o radu za 2020. godinu prisutnima je približio načelnik štaba Branko Danilović, a potom ih upoznao sa planom rada štaba za vanredne situacije u tekućoj godini. Štab je također formirao jedinicu civilne zaštite opšte namene u sastavu od 24 lica, a nabavka opreme pripadnika jedinice civilne zaštite zavisi od raspoloživih sredstava u 2021. godini. Šta mogu još da kažem, da je štab za vanredne situacije opštine Bogatić u toku 20. godine i mogu da je najveći deo ovih navedenih i planiranih aktivnosti i zadataka uspešno realizovan. Mi smo u ovom materijalu koji ste dobili tačno tabelarno prikazali aktivnosti štaba, opštinskog štaba, rokove za izvršenje radnji, nosila zadataka i s kim će se sarađivati. Vidjet ćete i vidite u ovim tabelama da se ovdje radi o redovnim sednicama opštinskog štaba za vanredne situacije i vanrednim sednicama, kao i po kvartalima, tačno navedeno kada će biti održano. U većini aktivnosti nosila zadataka će biti načelnik opštinskog štaba za vanredne situacije, a sarađivat će u najvećem delu sa svim subjektima kao i sa stručnim službama opštinske uprave opštine Bogatić. Da ne bih sad čitao sve nosioce aktivnosti i sporazume, dobili ste u materijalu i nadam se da ćemo i 2021. godini uspešno provesti sve zadatke koje su predviđeni ovim planom. Na sednici je usvojen izveštaj o protivgradnoj zaštiti opštine Bogatić koju je obrazložio Zlatko Lacković, šef odseka za poljoprivredu. 8 automatskih daljinskih lansternih stanica je zamenilo mreže lansirnih stanica sa strelcima. U toku prošle godine je bilo 6 dana kada se dejstvovalo sa 94 utrošene rakete. Pošto sad se to automatski dejstvuje, Hidrometeorološki zavod je planirao bolju saradnju sa mesnim zajednicama radi prikupljanja šteta i podataka na terenu. Usvojeni su potom i nacrti odluke o utvrđivanju erozivnog područja i mera za sprečavanje šteta od erozije na području opštine Bogatić, kao i nacrt operativnog plana odbrane od poplava voda drugog reda za 2021. godinu. Načelnik Danilović objasnio je da će se ova dva usvojena nacrta naći na dnevnom redu sednice Skupštine opštine Bogatić. Mi imamo obavezu da pojedine odluke utvrdimo, predloge i donesemo koje ćemo proslediti Skupštini opštine na prvoj sednici na usvajanje. Jedna od tih odluka je utvrđivanje erozivnog područja i mera za sprečavanje šteta od erozije na teritoriji opštine Bogatić. Pod erozivnim područjem u smislu ove odluke podrazumevaju se katastarske parcele čije je zemljište 1., 2., 3., 4. ili 5. klase ugrožena erozijom rečnih tokova kao i skeleta zemljišta 6., 7. i 8. klase na kom se usred dejstva vode nastaju pojava ispiranja, podrivanja i klizanja zemljišta u korito reke. Kao erozivno područje na teritoriju opštine Bogatić utvrđuju se slivna područja pored reke Save i Drine i to u katastarskim opštinama Badovinci, Salaš, Crnobarski, Crna Bara, a naročito delovi katastarske opštine korito reke Drine neposredno uz reku nebranjenom delu područja. U cilju zaštite poljoprivrednog zemljišta koje se nalazi unutar granice erozivnog područja preduzimaju se određene mere koje su navedene u ovoj odluci. Mogu da istaknem samo da nadzor nad sprovođenjem ove odluke vrši nadležni organ opštinske uprave opštine Bogatić, republički vodoprivredni inspektor Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Shodno odredbama Zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama, stanje poplava predstavlja vanrednu situaciju, a zaštita i spasavanje od poplava jedna je dužnosti štabova za vanredne situacije od republičkih do lokalnih. Odbrana od poplava je poverena sljedećim subjektima: Sektoru za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, Republičkoj direkciji za vode Ministarstva poljoprivrede, zaštite životne sredine, javnim vodoprivrednim preduzećima i naravno lokalnoj samoupravi. Odmah od poplava na vodotocima drugog reda sprovodi lokalna samouprava. U operativnom planu
Prikazano vam je šema rukovođenja odbranom od poplava. Takođe imamo podatke odgovornim licima i organima preduzeća u drugim pravnim licima i koji su uključeni u odbranu od poplava. Ovde je tačno navedeno koje je zadužen, mislim da su obuhvaćene sve institucije koje ste ovde vi članovi kao štaba za vanredne situacije. Takođe postoji spisak subjekata ovlašćenih i sposobljenih pravnih lica od značaja za zaštitu spasavanja poplava i njihovim zaduženjima. Ovde je navedeno spisak pravnih subjekata, tačno je navedeno šta koji subjekat treba i kako da postupa u vanrednim situacijama. Takođe, mislim da je ovaj plan veoma obiman, imate i spisak povjerenika po mesnim zajednicama koji se kontaktiraju, koji će biti zaduženi da koordiniraju sa štabom za vanredne situacije i mogu sam da navedem još da je koordinacijom i rukovođenjem u vanrednim situacijama na teritoriji opštine Bogatić, uključujući odbranu od poplava kojom se ovde bavimo, sprovodi štab za vanredne situacije opštine Bogatić koji je formiran odlukom Skupštine opštine Bogatić. Ovde je tačno navedeni dalje područje, navedeni tačni podaci, prikaz kritičnih lokacija sa svim šemama i skicom šematskog prikaza vodoprivredne karte koje vam se nalazi u materijalu, da ne bih dalje širio, družio, vi možete to tačno vidjeti. Povjerenici u mesnim zajednicama uz pomoć Saveta mesne zajednice organizuju praćenje situacije na nasipima, kanalima i unutrašnjim vodama. Preporučuje se stanovništvu da zbog povećanja vodostaja preduzmu sledeće mere. Pod 1. Vlasnicima kuća, vikendica, koleba i drugih objekata u nebranjenom delu da obiđu i zaštite svoju imovinu. Pod 2. Da isključe električnu energiju, sklone plinske boce i druge gasne i lako zapaljive uređaje iz objekta u nebranjenom delu. Pod 3. Šljunkarama da se pripreme za evakuaciju mašina i drugih materijalnih sredstava kao i da ne postavlja veštačke prepreke u nebranjenom delu. Pod 4. Da izvrše evakuaciju stoke izvan nebranjenog dela. Pod 5. Da izvrše sklanjanje košnica iz nebranjenog dela. Pod 6. Povežu ili uklone svoje plovne objekte. Pod 7. Stanovništvo da ne bacaju smeće, osoku, šut i drugo u nebranjen deo kao i u kanalsku mrežu i korita. I pod 8. Zbog povećanja nivoa podzemnih voda, a ne postojanja vodovodne mreže i kanalizacije, preporučuje se stanovništvu, a posebno deci, da koriste prokuvanu ili flaširanu vodu. Mi smo ovu preporuku juče pustili medijima, tako da ona je već puštena u etar. Vodostaj je počeo da stagnira, tako da nadamo se da neće biti nekih problema. Na današnjem zasedanju našla se i analiza pijaće vode na području opštine Bogatić sa predlozima mera, postupcima i radnjama za popravku kvaliteta. Ovu tačku obrazložio je Miloš Mijatović, tehnički direktor javno-komunalnog preduzeća Bogatić. Na sednici je doneta i odluka o donaciji 25 tona brašna opštini Medveđa, nedavno zahvaćenoj velikim poplavama. Usvojena je i preporuka o rizicima od poplava na području mesne zajednice Crna Bara. Direktor Doma zdravlja Bogatić Aleksandar Martinović naveo je da se u ovoj ustanovi i dalje obavlja imunizacija lokalnog stanovništva, a da je u COVID ambulanti broj pacijenata pozitivnih na COVID-19 poslednjih dana jednocifren. Trenutno kod nas se vrši revakcinacija od COVID-19 i vakcinacije istovremeno. Tako da mi na oba punkta u toku dana treba da plasiramo 250 doza vakcina, što je ogroman rad i opsežan rad za naše radnike. Znači, radi se u dve smene, od 7 časova do 20 časova uveče. Prepodnevnoj smeni se odrađuje revakcinacija, a popodne se plasira prva doza. Svi pacijenti koji dolaze na revakcinaciju su obavešteni putem e-uprave o punktu i terminu kad treba da dođu. Za revakcinu. Istovremeno su tako obavešteni i za prvu vakcinu, odnosno za vakcinaciju za prvu dozu. I to su u početku bili pacijenti stariji od 75 godina, sad se taj granica snižava, znači stariji od 65 godina, pa će ići tako sinkrono. Hoću da naglasim da pacijenti gde su primili prvu dozu,
Znači, ako je to bila zdravstvena ambulanta Dublje, da na revakcinaciju idu u Dublje. Znači, iako su možda preko je uprave dobili poruku da se obaveštenje da se to odradi u Klenju, ne, neka idu tamo gde su prvi put primili vakcinu, tako ne mnogo jednostavno. Da su mi ljudima izlazili u susret, ako je muž i žena iz jedne kuće u dva različita termina, bili su zakazani jedno u Klenju i jedno u Dublju, mi smo oboje njih vakcinisali u Dublju, da ne bi ljudi sad... Da, evo. Tako da, još jedan apel, znači ko je vakcinisan u Dublju, nek ide na revakcinaciju u Dublje, ko je vakcinisan u Klenju, neke ide u Klenje na revakcinaciju. Eto tako, što se toga tiče. A broj zaraženih popada? Broj zaraženih na dnevnom nivou je negde oko 8 pozitivnih, od 7 do 8, na nivou grada Loznice smo i dalje, otprilike. I Loznica ima isto 7 do 8 pozitivnih.